Distrofičari korisnici usluga bivšeg zavoda distrofičara, sada Centra za profesionalnu rehabilitaciju invalida, ponovo su bili pred vladom i dalje traže smenu direktora centra. U međuvremenu je u vladi zasjedao vanredno nadzorni odbor centra, a poruka ministra rada distrofičarima koji protestuju jeste da će problemi biti rješavani, ali da nema osnova za smenu rukovodstva centra. Nadzorni odbor centra tražit će i od Udruženja distrofičara Srpske da se uključi. Ranije u toku dana u Centru za profesionalnu rehabilitaciju bio je sastanak distrofičara, radnika, uprave i predstavnika ministarstva. Sinoć s ministrom pričali, uputili mi 5 dopisa. U svejednom dopisu nisu to dopisi od 2 rečence, nego od 3 strane, gdje su jasno izneseni svi podaci šta se dešavalo, ko je šta radio, ko gdje je griješio. A sad neko stalno očekuje da se nešto još priča. Distrofičari koji žive u nekadašnjem zavodu tvrde da su uslovi stanovanja katastrofalni. Uprava uvjerava kako bilo kakve smjene apsolutno neće ništa da promijene, jer je problem mnogo veći od personalnih rješenja. Kao prvo, imperativ treba da se da ovo nije više zavod distrofičara, ovo je akcionarsko društvo, privredno društvo koje nema veze sa penzionerima, zapamtite. Ovo nije znači stvar akcionarskog društva, odnosno privrednog društva. Mi smo Centar za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje invalida. Problem suštinski je u tome što centar nema dovoljno posla da normalno funkcioniše, iako je zakonska obaveza svih javnih institucija da sarađuju sa centrom i koriste njegove usluge. Podatke sad o poslovanju centra ćemo imati do kraja marta, vjerovatno, obzirom da, možda i do kraja aprila, februara. Vidjet ćemo kako posluje, ko je poštovao zaključke vlade, ko je poštovao zakonske obaveze i vidjeti na koji način da ovu zgradu koja može izgledati mnogo bolje pokušamo popraviti. Ministar rada u srijedu je najavio da očekuje od grada Banja Luka i Centra za socijalni rad da se uključe u problem rješavanja smještaja distrofičara koji stanuju u centru. 2011. kada je kupila zavod, vlada se obavezala da preuzima i brigu o stanarima.